Jesenja polusezona u fudbalskoj zoni Zapad jedna je od najzanimljivijih u posljednjih nekoliko godina. To je jedan od zaključaka sa konferencije klubova ovog ranga takmičenja, koja je održana u maloj sali kulturnog centra u Paraćinu, čiji je domaćin bio fudbalski klub SFS Borac. Generalni sekretar Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije Hadži Ivan Đorđević konstatovao je da je polusezona za nama protekla u granicama fair playa i prema pravilima Fudbalskog saveza Srbije. Drago mi je što smo ovde, zato što smo došli kod jesenjeg prvaka i koji se dobro pokazuje na terenu, sigurno sad će dobro se pokaži kao domaćin organizator konferencije. Nije bilo problema, ova zona je kvalitetna, dosta dobro prolazi, nemamo nikakvih većih problema, uvijek ima nešto da se dešava na terenu, ali to je sve u okvirima fudbalske igre, tako da nije bilo problema. Od avgusta do kraja novembra prošle godine u zoni je odigrano 120 utakmice na kojima je postignuto 422 gola, odnosno 3,5 gola po meču. Napredak iz Drenovca je polusezonu završio na 8. mestu tabele sa 22 boda, a SFS Borac je jesenji prvak, uz skor 11 pobjeda, dve nerešene utakmice i svega dva poraza. Na tabeli ima 35 bodova, samo jedan više od drugoplasiranog Kopaonika. Predstavnici Staklara nisu iznenađeni rezultatima i kažu da je visok plasman na tabeli rezultat napornog rada na treninzima i kvalitetnog rada uprave. Naravno, svako želi da pobedi. Svako želi da bude prvi. Desilo se tako, uvek želi čovjek da igra, da bude najbolji i nikako nas nije iznenadilo to što smo jesenji prvaci. Fudbalski klub SFS Borac zadnjih nekoliko godina raste, svake polusezone je sve bolji i bolji, tako da je trenutna situacija na jednom visokom nivou, kako organizacijono, tako u strukturama kluba, tako i igrački. Ukoliko nastave u istom ritmu ovog proleća, fudbaleri SFS Borca su najozbiljniji kandidati da klub odvedu u Srpsku ligu Istok i pridruže se Jedinstvo iz Paraćina. To bi Staklarima vratilo srpskoligaški status od pre 14 godina, a ljubiteljima fudbala u Paraćinu još najmanje dva gradska derbija. Neverovatna volja, želja igrača i ljudi iz uprave koji svim silama guraju i pomažu klub je postavila jedan cilj koji je u početku bio nemoguć, ali sad je 15 utakmica do ostvarenja tog cilja i dobra stvar je što se samo u ovom trenutku mi pitamo. Borac sigurno može do Srpske lige, Borac ima u imenu svom ono što svi traže i što svi znaju, a Borac je Borac, Borac će se boriti do kraja, nećemo igrati nikakve kombinacije sa nikim, a kako bude biće. Mi imamo više tu kandidata, vidim da je Koponik pokušao, vidim da je Topličnik pokušao, ali vidjet ćemo proleće pa pokazat će vreme. Na konferenciji je potvrđeno da će prolećna polusezona početi utakmicama 16. kola naredne subote. Prvoplasirani SFS Borac gostovaće Levču, a drugi paraćinski predstavnik u zoni, Napredak iz Drenovca, gostuje Moravi 1918 u Ćupriji.